Epidemijska slika u Obrenovcu u proteklih 7 dana je bolja. U periodu od 16. do 23. februara smanjen je broj novozaraženih koronavirusom, a redovi ispred COVID ambulanti su manji. Mi smo u toku protekle sedmice imali negde oko 1070 pregleda u COVID ambulanti. Toliko smo pacijenata i testirali. Od tih 1070 pregleda, 310 pacijenata je pozitivno, što je u proseku negde oko 29%. Dakle, faktički smanjio se duplo broj pozitivnih pacijenata u odnosu na prethodnih 7 do 10 dana. S tim da moram da napomenem, već zadnja dva dana imamo manje od 100 pregleda dnevno i oko 20% pozitivnih pacijenata sa lakšom kliničkom slikom. Lakša klinička slika beleži se kod većine pacijenata. U proteklih 7 dana 15 pacijenata upućeno je na dalje lečenje sa srednje teškom kliničkom slikom. Što se tiče pedijatrijske službe, tu je isto tako smanjen broj i pregleda, naravno smanjen je broj pozitivnih, s tim da je opet nešto veći broj pozitivnih kod školske dece. Dakle, od 64 testirana školska deteta u ovoj sedmici imamo 23 pozitivna. A što se tiče predškolske dece, testirali smo 70 i imamo 13 pozitivnih. Dakle, u procentualno manji broj, nije bilo nekih težih kliničkih slika, tako da troje dece predškolskog uzrasta upućeno je samo na dodatne specijalističke preglede u Beogradu, inače nijedno dete nije hospitalizovano u toku ove sedmice. COVID ambulanta Doma zdravlja od 23. februara radi od 7 do 20 sati jer je manji broj pregleda. U ambulanti radi 4 tima lekara. Iako je preporuka da COVID ambulanta radi do 17 sati, ali mi ćemo ipak raditi do 20 kako bi COVID ambulanta pratila rad Doma zdravlja, da se ipak pacijenti ne bi mešali, da ne bi dolazili da traže pomoć u opštoj službi i da ne bi ulazili među ove koji su zdravi, uslovno zdravi, dakle nemaju COVID. Proces imunizacije i dalje se ne odvija onako kako lekari smatraju da bi trebalo da bude. Mi dalje nismo zadovoljni, dnevno se za prvu dozu javi od jednog do tri građanina dnevno. Još uvek imamo najveći broj zainteresovanih za treću dozu. Tu dnevno dođe i do 30 građana da primi vakcinu. Podsećamo, građani vakcinu protiv COVID-19 mogu primiti svakog dana od 8 do 15 časova u novoj zgradi Doma zdravlja Obrenovac, kao i u područnim ambulantama.